25 za, 7 protiv, 3 uzdržana, ima opšta i entitetska većina, usvojen izvještaj u drugom krugu. 27 za, 6 protiv, 2 uzdržana, ima opšta i entitetska većina, usvojen prijedlog zaključka. Izvještaj je usvojen, 26 za, 6 protiv, 3 uzdržana. Tačka 21. Izvještaj Komisije o nastojanju za postizanje saglasnosti o izvještaju o radu parlamentarnog vojnog povjerenika Bosne i Hercegovine za 2019. Glasamo u drugom krugu izvještaju. Za 25 protiv 6 uzdržana 4 ima opšta i entitetska većina, usvojen izvještaj. Tačka 22. Izvještaj o nastojanju za postizanje saglasnosti u planu rada nezavisnog odbora kao nezavisnog tijela policijske strukture. Glasamo u drugom krugu o planu rada. Za 21, protiv 6, uzdržani 8, ima jedna i druga većina, usvojen plan rada u drugom krugu. Tačka 23. Izvještaj Komisije kolegija o nastojanju za postizanje saglasnosti o izvještaju o radu Odbora za žalbe građana Parlamentarne skupštine BiH. Glasamo u drugom krugu o izvještaju. Šta ćeš da ponovimo glasanje ili da čitam? Izvještaj o radu Odbora za žalbe građana, molim vas. Usvojen za 21, 5 protiv, uzdržani 9, ima jedna i druga većina. Izvještaj, ajde da ponovimo glasanje. Recite, gospodine Helez. Pa sad sam gledao 2 čovjeka napustila sjednicu i dalje 35, pa još 2, pa i dalje 35. Pa daj da se ozbiljimo malo. Pa prebrojite, nema. Znači da nas ode pola neko za neko glasa i uvijek isto. Ali uvijek je u stenogramu 35, a nema. Znači ako može... Razumijem. Jeste razumijeli? Pa nema smisla, ovo je ozbiljna institucija. Znači, glasanje bilo, 2 čovjeka su, Halid Genjac i kako se zove, Kojović napustili, i dalje 35 prijavljeni da glasa. Ide u stenogram da je prisutno 35, a nije. Upozorenje je na mjestu. Upozorenje je na mjestu, narodni poslanici kad izlaze moraju se odjaviti. Službe to prate, ali ne mogu uvijek da stignu. Nismo ništa pogriješili, jer su bilo tačno. Ponovit ćemo glasanje. Tačka 23. Ponavljamo. Izvještaj o radu Odbora za žalbe. Glasamo u drugom krugu o izvještaju. Tri za, 6 protiv, 4 uzdržana, ima opšta, ima i entitetska većina. Konstatujem da je izvještaj o radu Odbora za žalbe usvojen.